Policija u Prokuplju je uhapsila NJ 25 i MR 23 godine iz tog grada, zbog sumnje da su izvršili krivično delo ubistva u pokušaju i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, kao i njihovog sugrađanina SR 36 godina, zbog sumnje da je izvršio krivično delo ubistva u pokušaju u saizvršilaštvu. Sumnja se da su NJ i MR juče oko 15 sati taksi vozilom kojim je upravljao SR došli do jednog lokala u Prokuplju, da bi potom NJ i MR izašli iz vozila i spalili 4 hitaca iz vatrenog oružja u pravcu lokala u kojem se nalazio muškarac 44 godine. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Prokuplju, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu, navodi se u saopštenju MUP-a RS Srbije.